ne kaže se džabe da je život kao klavir. Bele tipke su za srećne trenutke, crne za tužne. Ono što treba da zapamtimo jeste da su potrebne i jedne i druge kako bi muzika bila potpuna. Jedanaestogodišnji Milan Bzovski iz Stare Pazove jedan je od članova muzičke sekcije kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Staroj Pazovi, koja je odnedavno ponovo počela sa radom. Milan se, pored toga, bavi i pevanjem, a ponosan je, kako kaže, na nagrade koje je dobio na muzičkim takmičenjima. Meni je to zanimljivo kako pipkam i kako se čuju te zvukovi zanimljivi. A je teško svirati klavir? Ne. Nego? Pa lako je, samo treba da pratiš koju dirku treba da pritisneš. I šta još te treba da znam da bi svirao klavir? Treba da znam note. Najviše volim da sviram poznate pesme koje komponovao, na primjer Beethoven, Mozart ili tako nešto. Prve muzičke korake u ovoj sekciji napravila je i 12-godišnja Tatjana Popović iz Stare Pazove, koja se pored muzike bavi i baletom, glumom i crtanjem. Od svoje 6. godine druži se sa klavirom, a nagrađivana je na značajnim republičkim i međunarodnim takmičenjima. Ja sam stekla ljubav o klaviru sa 6 godina. Veoma je zanimljivo i baš veoma volim klavir. Kažeš da je zanimljivo? Da. Čega je zanimljivo? Pa... Mislim, meni je zanimljivo da učim sve te nove kompozicije i baš lepo zvuče. Kako izgledaju časovi ovdje u muzičkoj sekciji? Veoma su zabavni, puni šale i zabave i nastavnice veoma dobre. Šta si ti konkretno učio? Neko osnovno muzičko obrazovanje. Je to pomoglo dalje? Da, baš veoma mi je pomoglo da shvatim to nešto osnovno, da bi svirala neke kompleksnije stvari. Koje vrste muzike sviraš? Klasičnu muziku. Zato što jednostavno za to sam se odlučila i to volim. Volim neke brze kompozicije, ali sviram i neke sporije. Recimo Čajkovski, Mozart. Učenici osnovnoškolskog uzrasta imaju priliku da steknu osnovna muzička znanja i nauče da sviraju klavir. A pored toga što su članovi sekcije, njihovo znanje vrednuje se diplomom Osnovne muzičke škole Josip Slavenski u Novom Sadu. Muzička sekcija Kude Branko Radičević nastala je 1999. godine. Osnovao je Ranko Bijelić, profesor klarineta, inače i moj otac. On je bio idejni vođa te zamisli da se osnuješ sekcija. Podržala ga je uprava Centra za kulturu, tadašnja, kao i gospodin Petar Neranđić, koji je radnik godinama u Centru za kulturu i veoma uspešan u vođenju Kuda Branko Radičević. Ja sam se uključila u rad, zajednički rad sa mojim ocem, dok je još bio živ. Ja sam držala časove klavira u početku samo i to sam radila već u toku studija. Znači, dok sam studirala, paralelno sam i držala časove, što mi je bilo jedno divno iskustvo i veliki pedagoški napredak za mene još u toku studija. Ko voli muziku, oplemenjuje se samim tim što se bavi muzikom i voli, radi ono što voli, uči tehniku sviranja i danas sutra navikava se na javni nastup, što je isto jako važno, zato što danas sutra deca ne znaju čime će se baviti, a svaki javni nastup im pomaže u tome da se oslobode, da budu puni samopouzdanja, jednog dana samouvereni ljudi. Deca rade po programu osnovne muzičke škole, svih osnovnih muzičkih škola, ali polažu u školi Josip Slavenski. Ta praksa traje već 20 godina koliko traje i muzička sekcija, tako da deca jednom godišnje ili dva put godišnje idu na polaganje, komisijsko polaganje u Novom Sadu. Tako i naravno dobijaju diplomu niže muzičke škole Josip Slavenski. Najoptimalniji uzrast za polaganje niže muzičke škole je zapravo osnovna škola, od prvog razreda do osmog razreda. Ali najoptimalnije je od prvog do trećeg za upis, zato što sa trećom godinom ako se upiše, završava se paralelno sa osmim razredom osnovne škole. I onda može da se upiše srednja muzička škola. Mi imamo sve predmete kao što je i po planu i programu. Imamo instrument. Sad trenutno je u opticaju samo klavir i sarađujem sa profesorom Banetom Šanjikom koji drži gitaru.
Tako da imamo za sad samo ta dva instrumenta i naravno teorija muzike, solfeđo, hor. Nastava se odvija u Sokolskom domu u Staroj Pazovi pod stručnim nadzorom diplomiranog etnomuzikologa Olivere Bjelić iz Stare Pazove, koja je završila Akademiju umetnosti u Novom Sadu.